Rukometaši Vojvodine savladali su Kikindu Grindex sa 36-24 u šestom kolu Arkus lige. Ekipa Vojvodine je u ovom meču igrala značajno oslabljena bez čak sedmorice igrača, što je bila prilika da trener Boris Rojević pruži šansu mladim igračima iz Vošine omladinske škole. Najefikasniji na utakmici bio je desno krilo Darko Milenković sa 9 golova, a pratili su ga Jovica Nikolić i Miloš Grozdanić sa po 7 golova. Ovo je četvrta pobjeda Novosađana u dosadašnjem toku domaćeg šampionata uz jedan remi i utakmicu manje. U sedmom kolu Vojvodina narednog vikenda gostuje ekipi Proletera, a za ostali meč protiv subotičkog Spartaka biće odigran 18. novembra.